Що, друже, хайде научимо brojeve do 20 sa mnom. 1. Jedna školjka. 2. Dvije školjke. 3. 3 školjke. 4. 4 školjke. 5. 5 školjki. Bravo! 6. 6 školjki. 7. 7 školjki. 8. 8 školjki. 9. 9 školjki. 10. 10 školjki. Bravo! 11. 11 školjki. 12. 12 školjki. 13. 13 školjki. 14. 14 školjki. 15. 15 školjki. 16. 16 školjki. Bravo! 17. 17 školjki. 18. 18 školjki. 19. 19 školjki. 20. 20 školjki. 'Svaka čast! Hajde ponovimo šta smo danas naučili. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Браво! Svaka čast! Vidimo se!